Na prepunoj Maloj Rabi održano je finalno veče trećeg memorijalnog turnira Dušan Kolašinac. U utakmici za treće mesto ekipa Aerodrom Beograd pobedila je Autoškolu Bane. Usledila je finalna utakmica za mlađe kategorije u kojoj je ekipa Brodolomca triumfovala nad ekipom Dinče. Novo rukovodstvo Fudbalskog saveza Obrenovca je došlo na ideju da oživi sport u Obrenovcu, samim tim da oživimo memorijalni turnir Dušan Kolašinac na Maloj Rabi. Došli smo na tu ideju jednostavno jer smo očekivali veliku odaziv publike i ekipa i očekivano je to išlo sjajno i samim tim i večerašnje finale kojem je prisustovalo više od 1500 ljudi je proteklo u najboljem redu i publika je prezadovoljna, mi kao organizatori smo prezadovoljni, jednostavno smo uspeli da napravimo nešto veliko u ovom gradu što se tiče sporta i nastojat ćemo da u narednom periodu što više ovakvih manifestacija napravimo kako bi dokazali Obrenovčanima da radimo u interesu sporta i u interesu grada. Pred početak finalnog susreta hor devojaka iz Centra za očuvanje kulture i tradicije TENT izveo je himnu Republike Srbije. Veliki broj donatora pomogao je organizaciju turnira. Veliku pomoć u organizaciji ovog turnira pružila je Elektroprivreda Srbije koja je značajnim sredstvima pomogla organizaciju turnira. Pored njih je Sportsko-kulturni centar, Gradska opština Obrenovac i zaista veliki broj naših preduzetnika koji su prepoznali ovu našu ideju i podržali u organizaciji. Početni udarac u finalu izvela je nekadašnja zvezda malog fudbala, Zoran Sučak, Sule. Drago mi je što sam bio učesnik i što sam učestvovao na ovom turniru, izveo sam početni udarac, uspomena na Duleta živi i do godine bih voleo da budem, ako Bog da, učesnik ovog turnira. U finalnom susretu ekipa White Dental Lab ponela je titulu pobednika nakon što je savladala Rojkovac rezultatom 5:3. Pa jedno odlično finale gde se videlo sa jedno pravo finale sa mnogo borbe i gde je na kraju presudio, moram priznati, bolji kvalitet iskusnije ekipe White Dental Lab i kojom ovom prilikom čestitam na osvojenom prvom mestu. Mi kao Rojkovac predstavljamo, počinjemo tek ove sezone da se pojavljujemo na fudbalskoj mapi i od septembra ćemo učestvovati u drugoj opštinskoj ligi Obrenovca i pozivam sve ljubitelje i ovu divnu publiku koja je iz večeri u veče pokazivala da zaista Obrenovcu treba ovakva jedna manifestacija i da se ovde voli, da se gleda fudbal, što je pokazalo večerašnje finale. Dve najbolje ekipe na turniru, čim su igrali finale, puno tempa, puno golova, puno lepih poteza, publika je uživala. Znači, ja opet kažem, moram da čestitam ekipi Rojkovca, koja je prijatno iznenadila borbenošću, ne toliko kvalitetom, oni su momci borbeni i zaslužili su ovo i ja im od srca čestitam da od ovog turnira pa nadalje vidimo se što više na finalnim turnirima gde god budemo igrali. U planu je da i naredne godine tradicija bude nastavljena organizovanjem 4. memorijala Dušan Kolašinac.